Sa zadovoljstvom mogu da kažem da je ovo 8. godina kako se potpisuju ugovori o finansiranju projekata za realizaciju lokalnog plana akcije za decu sredstvima iz budžeta opštine na transparentan način. Na raspisanom javnom konkursu ove godine konkurisalo je 37 projekata, a sredstva koje su opredeljene u budžetu za finansiranje projekata iznose 2 miliona dinara. Da vas ukratko podsjetim samo da je lokalni plan akcije za decu prvi put usvojen 2005. godine, da je budžetska linija otvorena 2006. godine, da je lokalni plan akcije za decu uspješno svih ovih godina implementiran. Budžetska linija je bila u stalnom usponu i to je dovelo do toga da je predsednik opštine magistar Vladan Vasić inicirao izradu novog revidiranog lokalnog plana akcije za decu za period 2013-2017. godine, tako da nam je omogućeno i dalje da realizujemo mnogobrojne zacrtane ciljeve kako bi poboljšali kvalitet života dece u našem gradu, u svim oblastima, da kažemo, njihovog života. Najveći broj aktivnosti upravo se odvija preko realizacije projekata. Od, kao što rekao smo, ukupno 37 projekata, 17 projekata je finansijski podržano, a prioritet za dodelu sredstava imali su pre svega projekti čiji ciljevi odgovaraju ciljevima zacrtanim u lokalnom planu akcije za decu i čijom realizacijom može da se prati napredak kroz indikatore koji stoje u samom LPA za decu. U pojedinim projektima komisija je imala u vidu objektivnost u planiranom utrošku, da kažemo, sredstava, tako da su negde na pojedinim linijama korigovani iznosi u skladu sa čime će realizatori projekata prilagoditi svoje zacrtane aktivnosti.